U prvom tromesečju ove godine u postupku ekspertize novca primljenog pod sumnjom da je falsifikovan otkriveno je 939 komada falsifikovanih novčanica gotovog novca, što je za 20,6% manje nego u istom periodu prethodne godine, kada je otkriveno 1182 komada takvih novčanica. Međutim, kako navode u Narodnoj banci Srbije, zbog udela APOEN-a veće vrednosti, nominalni iznos je povećan za 1.234.300 dinara u prvom tromesečju ove godine u odnosu na 1.153.710 dinara u istom periodu prošle. Kada je reč o strukturi otkrivenih falsifikata, najviše se štampaju novčanice u apoenima od 1.000, 2.000 i 500 dinara. Procentualno, ta tri apoena zajedno čine 99,4% broja falsifikata. Kako piše u izveštaju o otkrivenim falsifikovanim novčanicama, za period od januara do marta ove godine lažnih novčanica od 200, 50 i 10 dinara nije bilo. Pronađene su tri falsifikovane novčanice od 100 dinara, kao i tri komada od po 5.000 dinara. Najviše lažnih novčanica je u apoenima od 2 i 1.000 dinara, a gledajući u procentima, ta dva apoena zajedno čine 93,5% falsifikata. Kada se uporede otkrivene falsifikovane novčanice gotovog novca sa gotovim novcem u opticaju, na milion komada originala otkriveno je 2,6 komada falsifikata. To znači da je na milijardu dinara u opticaju otkriveno 5.688 dinara falsifikovanog novca, kažu u Narodnoj banci Srbije. Od početka godine do kraja marta nađeno je i 218 lažnjaka stranog novca, što je prema podacima Narodne banke Srbije za 28,2% više nego u istom periodu 2018. godine, kada je otkriveno 170 komada tih novčanica. U ovom periodu nađeno je i 168 komada falsifikovanih novčanica evra, što je za 12,8% više nego u istom periodu prethodne godine, kada je evidentirano 149 komada. Također, u prva tri meseca ove godine pronađen je 21 falsifikat američkog dolara, što je nešto više nego u istom periodu prethodne godine, kada je otkriveno 18 komada.